Divan dan, divan dan, divan dan. Našoj baji rođendan, rođendan, rođendan. Živela, živela i srećna nam bila. Zdravo. Živela! Ajde, živela! Ajde, duvaj sad. Pipi duva, ajde još jednom duva, Pipi. Čekaj, mora baje da Adios. zapali. Onako kako ti duvaš kad duvaš nos, isto tako. Aj ti duvaj, Aj Pipi sam. Ajde, Pipi, duvaj. Pa primakni se malo. Još! Bravo, Pipi. Joj, jede torte. Prisutni Gejner, Branka. Pogledaj da ste prisutni. Slikajte se vas, sedi Gejnor tu pored. Slikajte sa Branku sa Gejnor. Sad sam snimio.